Litvanija bi mogla da ukine svoje ograničenje za robu koja prolaze železnicom između kopnene Rusije i Kaljingrada već početkom jula. To su za Reuters u sredu izjavili neimenovani zvaničnici Evropske unije. Moskva i Brisel su u neslaganju od 17. juna, kada je Vinjus odlučio da obustavi tranzit sankcione robe između Kaljingrada i ostatka Rusije. Litvanske vlasti su saopštile da postupaju po instrukcijama iz Brisela i u skladu sa ograničenjem nametnutim Moskvi zbog sukoba u Ukrajini. Zabrana je ostavila Rusiji samo pomorske puteve za snabdevanja u sendviču između Litvanije i Poljske. Izvori su agencije rekli da se pokazuje da je teško za blok da izdrži svoje stroge sankcije, istovremeno izbjegavajući dalje eskalaciju sa Rusijom. Kao rezultat toga, zvaničnici Evropske unije pregovaraju o izuzeću Kaljingrada i sankcija, što potencijalno otvara put za dogovor u narednim danima. Prema zvaničnicima, Litvanija strahuje da bi Moskva mogla da upotrebi silu da stvori kopneni koridor kroz svoju teritoriju koji povezuje esklavu sa ostatkom Rusije ako blokada ostane. Nemačka, koja navodno aktivno podržava potragu za kompromisom, također je zabrinuta da bi prisustvo njenih trupa u Baltičkoj zemlji mogle da vidi to i ostatak NATO uvučen u direktnu vojnu konfrontaciju sa Rusijom, rekli su izvori. Moramo da se suočimo sa realnošću, rekao jedan od zvaničnika, sa direktnim saznanjem o diskusijama Evropske unije, priznajući da bi konačni ishod sukoba u Kaljingradu mogao izgledati nepravedno za blok. Ruski predsjednik Vladimir Putin ima mnogo više uticaja od nas. U našem je interesu da pronađemo kompromis, rekao je zvaničnik. Ranije ove nedelje bivši predsjednik Rusije Dmitrij Medvedev, koji je sada zamjenik predsjednika Saveta za nacionalnu bezbednost zemlje, upozorio je da bi odgovor Moskve na akcije Litvanije mogao da bude asimetričan i da uključuje ekonomske mere sposobne da isključe kiseonik do baltičkih suseda koji su preduzeli neprijateljske radnje. Za vikend je poslanik Evropskog parlamenta Litvanije Petras Auštrevčijus rekao da su u Briselu u toku žestoke rasprave o blokadi Kaljingrada i da Rusija u ovom trenutku pobeđuje. Stvoren je dokument koji bi omogućio kretanje sankcionisane robe preko teritorije Evropske unije iz Rusije u Rusiju, napisao je Auštrevčijus u objavi na Facebooku. Evropski poslanik je pozvao Evropsku uniju da se drži ranije dogovorenog stava i ne podlegne ruskom pritisku. On je također rekao da bi Litvanija mogla da stavi veto na odluku o Kaljingradu ako je donese Brisel.